i gospodo, poštovani izlagači, imam posebno zadovoljstvo da vas pozdravim ispred akcionarskog društva Jadranski sajam. Jadranski sajam naredne 2018. godine, upravo u ovo vrijeme, tokom septembra mjeseca, obilježit će 50 godina uspješnog rada. Dakle, daleke 1968. godine naše sajamske hale sagrađene su u rekordnom roku, u roku od 40 dana. Nažalost, plan nije do kraja realizovan jer tada planirana centralna hala površine 4000 kvadrata pod jednim krovom nije sagrađena, ali želim vjerovati, želim se nadati da će naredna 2018. godina označiti početak radova savremenog sajamskog kongresnog centra ovdje u Budvi. Ovogodišnje sajamske manifestacije okupile su 118 direktnih, ali uvijek želimo naglasiti i indirektnih izlagača. Upravo specifičnost tržišta Crne Gore je da na našem tržištu dominantno se pojavljuje značajan broj indirektnih učesnika. Činjenica da ove godine na sajmu učestvuje više u strukturi izlagača je više od 60% onih koji dolaze iz inostranstva. To je prilika za naše kompanije, za kompanije koje posluju u Crnoj Gori, da dodatno internacionalizuju svoje poslovanje, dakle da stupaju u složenije oblike poslovne saradnje sa inostranstvom. To na poslovima zajedničke proizvodnje, zajedničkog nastupa na trećim tržištima i tako dalje. Nama na kraju ostaje da našim izlagačima poželimo pun poslovni uspjeh, a posjetiocima da ovdje u okviru sajamskih manifestacija prepoznaju i zabilježe i naravno započnu nove aktivnosti i nove poslovne poduhvate. Svima još jednom puno sreće i uspjeha. Hvala. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni izlagači i posjetioci, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim u ime Ministarstva održivog razvoja i turizma i u svoje lično ime. Poznato je da je građevinarstvo široka inženjerska disciplina planiranja, projektovanja, građenja, održavanja i upravljanja koja uz sebe vezuje veliki dio ostatka privrede i kao takva predstavlja značajan dio ekonomije svake države, a svakako i Crne Gore. Iz tog razloga Vlada Crne Gore ima za cilj unapređenje poslovnog ambijenta i stvaranje boljih uslova za investiciona ulaganja. Kroz podatak o broju izdatih građevinskih dozvola, kako od strane Ministarstva održivog razvoja i turizma, tako i od strane lokalnih uprava, možemo zaključiti da postoji sve veće interesovanje domaćih i stranih investitora i da naši napori za unapređenje poslovnog ambijenta idu u pravom smjeru. Primjera radi, Ministarstvo je u 2016. godini do ovog perioda izdalo 56 građevinskih dozvola za hotele, turistička naselja, male hidroelektrane, infrastrukturne i druge objekte sa ukupnom predračunskom vrijednošću investicija od 410.890.585 eura, dok je ove godine taj broj znatno povećan. Do sada je izdata 81 građevinska dozvola sa ukupnom predračunskom vrijednošću investicija od 742.484.608 eura. Također, lokalne uprave su ukupno za prvih 6 mjeseci prošle godine izdale 483 građevinske dozvole, dok je za prvih 6 mjeseci ove godine izdato ukupno 546, od čega najveći broj u Podgorici, Kotoru i Budvi. Sa nadom da ćete tokom ove 4 sajamska dana svi ponijeti najljepše impresije, kao da će saradnja među privrednicima u ovoj oblasti biti dodatno proširena i osnažena, proglašavam 39. sajam građevinarstva, 12. sajam vode, vodovoda i sanitarne tehnologije i 5. sajam energetike u Budvi otvoreni.